W and now Raw and Zenga TV presents Christmas Night Kickoff. I poštovani gledate YouTube kanala Zenge TV, a dobrodošli u moj specijalni WWE Christmas Night Kickoff show na mome kanalu Zenge TV i na Facebook Live. Ćemo sada odraditi ovaj takozvani kickoff show za igricu PX-e, za PlayStation 2 emulator i igricu WWE 2K17 igricu za PlayStation 2. Tokom ovoga Božića ćemo igrati takozvani Raw Exclusive Pay-Per-View Christmas Night. To sam ja izmislio. Imamo 7 mečeva. Biće zaista dobri meče večeras. A večeras na ovome Christmas Night Kickoff gledamo prvi meč, a to je između Goldusta i Jason Jordana. Još imamo meč Fatal 4-Way za Cruiserweight Championship u kojem Enzo Amore vs. Austin Aries vs. Neville vs. onaj, kako se kaže, Carlisto. Onda imamo meč za Raw Tag Team Championship u kojem Cesaro and Sheamus protiv Seth Rollins and Dean Ambrose. Onda imamo meč, Triple Threat meč za Raw Women's Championship u kojem Alexa Bliss protiv Sasha Banks i Nia Jax. Onda imamo meč između Vulcan ili Broken Matt Hardy-a i Bray Wyatt-a. Onda imamo meč za interkontinentalnu titulu između Roman Reigns-a i Samoa Joe-a. I kao main event, kao šlag na tortu, jeste za WWE Universal Championship meč između Brock Lesnar-a i Demon-a Finn Balor-a. Večeras ćemo gledati na mom kanalu uživo meč između Jason Jordana i Goldusta. Na ovom ćemo kick-offu malo ćemo odraditi te prediction za te mečeve. Najavit ćemo te mečeve. Ja ću to malo kao prognozirati da vidimo ko će pobijediti. I polako se približavati Road to WrestleMania, znači na Royal Rumble, koji nam dolazi 28. januara sljedeće godine u Philadelphia, Pennsylvania. Imamo već 3 meča. Prvi je za WWE Universal Championship Triple Threat meč u kojem Brock Lesnar defini championship against Braun Strowman and Kane. Imamo 30 men Royal Rumble meč and the winner will face for the championship match on WrestleMania 34. I po prvi put u historiji Stephanie McMahon je sad u ponedjeljak na Monday Night Raw najavila prvi Women's Royal Rumble match and the winner will face for the Raw and for the SmackDown Women's Championship on WrestleMania 34. To nas očekiva. A sada se vratimo mome pay-per-view Christmas Night. Prvi match je takozvani Christmas Night kickoff match između Jason Jordana i Goldusta. Ja mislim da će to scene od WWE Hall of Famera i Raw General Managera Kurt Angle's Jason Jordan da dobije. Naredni meč je Fatal 4-Way za Cruiserweight Championship. To će biti malo gusto. Moj prediction da će Austin Aries postati novi Cruiserweight Champion. Naredni meč je za Raw Tag Team Championship Cesaro and Sheamus protiv Dean Ambrose i Seth Rollins. Ja mislim da će team Seth Rollins i Dean Ambrose doći do pobjede. Imamo meč Triple Threat meč za Raw Women's Championship u kojem će Alexa Bliss braniti titulu protiv Sasha Banks i Nia Jax. Ja mislim da će Alexa Bliss odbraniti titulu. Onda imamo meč između Vulcan Matt Hardy-a i ovoga, kako se kaže, Bray Wyatt. To će biti brutalan meč, zaista fenomenalan meč. Ja mislim da će to biti svega. Ja mislim da će to Vulcan ili Broken Matt Hardy da dođe do pobjede. I kao main event, samo da vidim po slikama, imamo slike. Baš da vidimo slike, šta kao, koliko baš imamo. Pa ja se zamećava, da. Tako je. Jesi, slike. Da, imam te, na ovoj stranici mojoj imate priliku da vidite i te slike sa pay-per-view-a koje sam ja napravio. Nadam se da će vam se sviđati te moje slike. Zaista dobar pay-per-view, da, i main event imamo Roman Reigns sa Samoa Joe. Ja mislim da će Roman Reigns odbraniti titul i kao main event imamo WWE Universal Championship u kojem The Beast Incarnate Brock Lesnar zajedno sa svojim
Advocate-om, Paul Heymanom, ima meč protiv Finn Balora. Ja mislim da će to Brock Lesnar da odbrani titul. Sve mečeve igramo u areni od Roadblock End of the Line. To je bio taj Raw Exploded Pay-Per-View prošle godine. I eto, to ćemo igrati. Ovo je moj prvi projekat od još nekoliko projekata. Naredni projekat mi jeste u januaru, prije samog Royal Rumble-a, jeste ECW na mom novom kanalu SmackDown Hotel, koji ću napraviti tamo, nekada. I da ovom prilikom svima zaželim sretan Božić, Merry Christmas, Frohe Weihnachten, i da svima zaželim sretnu i uspješnu novu godinu od strane Arnesa Zenića, njegovog kanala Zengije TV-a i studija Akord Bosanski Petrovac, koji sponzoriraju ovaj prijenos ovoga Christmas Night Kickoff Showa. I to je bilo sve iz studija Zenge TV-a. Idemo sada u ring, gdje nas čeka Jason Jordan. I eto, šta još da kažem. Još za nekoliko minuta poče taj njihov meč. Nadam da ćete vi uživati u tom meču. I još da kažem da mojim na ovaj video da me odradite like, subscribe i komentar. Nadam se da će vam se sviti ovaj Christmas Night Kickoff, moj show uvodni, kao uvod za još projekata. I to je bilo sve iz studija. Sad idemo u ring na meč i do tada doviđenja i prijatno, hvala što ste gledali. Ćao, hvala što ste gledali Christmas Night Kickoff show.